Ja sam Vladimir Petrović, direktor kompanije Fruti, koja se bavi proizvodnjom osvežavajućih gaziranih pića i licencni je partner Sinalco International iz Nemačke za područje Republike Srbije. Kompanija je osnovana 1990. godine i od početka se bavi proizvodnjom osvežavajućih bezalkoholnih pića. Ušli smo u saradnju sa firmom Energize iz Beograda na projektu solarnih panela, jer trendovi koji postoje da se mora proizvodni proces pojeftiniti i da je učešće energije u proizvodu iz godine u godinu sve veća. Izgradili smo elektranu solarnu 150 kW u januaru, u februaru i u martu mesecu smo imali proizvodnju elektrane gdje nam je 38% ušteda u martu mesecu u proizvodnji, što je iznad očekivanja i iznad planiranog biznis plana, tako da smo jako zadovoljni i mislimo da nam je to poslovno veoma dobar potez. Sa kompanijom Energize iz Beograda smo zadovoljni, pokazali su pun profesionalizam i neverovatno za koliko kratko vrijeme su završili i pustili elektranu u rad, obučili nas oko monitoringa elektrane. Mislimo da jednostavno ćemo u možda čak i idućoj godini i proširivati broj panela.